Stranka Demokratske akcije Sandžaka pokrenut će postupak pred Evropskim sudom za ljudska prava u Strasburu protiv države Srbije, jer kako je na konferenciji za medije rekao potpredsjednik te stranke Anis Imamović, ni posle 6 godina nije rasvetljen upad naoružanih lica u njihove službene prostorije i kako je naveo pokušaj ubistva predsjednika stranke i tadašnjeg ministra u vladi Srbije Sulejmana Ugljanina. Imamović je rekao da je ta stranka pokušavala kroz sve državne institucije da dođe do odgovora o tome ko je počinio, ali i naložio pomenuti napad, te da nije bilo nikakvih rezultata. U Srbiji nismo uspjeli da dođemo do pravde. Ne želimo da čekamo više od 6 godina da dođemo do odgovora na ova pitanja, jer je u pitanju jedna vrlo opasna i loša poruka ne samo Bošnjacima, nego i drugim manjinskim političkim partijama i drugim manjinskim političkim liderima da može ovako isto da im se desi, ali i po nekim većinskim liderima. Dakle, ovdje u pitanju jedna vrlo opasna poruka na koju država mora da da odgovor. Zbog čega to neće? Pitamo državu. I dalje nemamo.